U kabinetu predsjednice opštine Brus održana je sednica koordinacionog tima za izradu plana razvoja opštine Brus za period od 2021. do 2028. godine, shodno odluci Skupštine opštine usvojenoj na sednici od 10. marta tekuće godine. Cilj izrade plana je, prema rečima predsjednice opštine Brus, dr. Valentine Milosavljević, obezbeđivanje društveno-ekonomskog razvoja opštine kroz kontinuitet planskog delovanja i angažovanja lokalnih resursa, kao i unapređivanje kvaliteta života svih građana. Prema Zakonu o planskom sistemu Republike Srbije, plan razvoja je dugoročni dokument razvojnog planiranja koji usvaja Skupština jedinice lokalne samouprave na period od najmanje 7 godina. Prema navedenom zakonu, osnovni elementi plana razvoja su analiza postojećeg stanja, vizija, prioritetni ciljevi i pregled mera kojima se dostižu predloženi ciljevi sa kraćim opisom. U skladu sa zakonom i odlukom Skupštine opštine Brus od 10. marta 2021. godine, prilikom izrade plana razvoja prolazi se kroz sledeće faze. Prva faza, priprema i organizacija posla. Druga faza, pregled i ocena postojećeg stanja. Treća faza, definisanje vizije, odnosno željenog stanja. Četvrta faza, definisanje prioritetnih ciljeva. Peta faza, definisanje mera. Šesta faza, definisanje okvira za praćenje sprovođenja, vrednovanje i izveštavanje o planu razvoja. I završna faza, usvajanje plana razvoja. Svim učesnicima radne grupe poželela bih srećan i uspešan rad. Nosimo veliku odgovornost. Naš rad biće izložen uvidu javnosti. Javnost će svakako imati priliku da uzme učešće u radu. Konsultant na izradi plana razvoja je Agencija za regionalni razvoj Rasinskog upravnog okruga, sa kojom opština Brus inače ima izuzetnu saradnju. Cilj današnje posete Agencije za regionalni razvoj Rasinskog okruga opštini Brus našim osnivačima je unapređenje naše jako dobre saradnje. Najpre imali smo jedan konstruktivan sastanak sa predstavnicima grada Kruševca i predstavnicima lokalne samouprave opštine Brus na temu formiranja lokalnih akcionih grupa i kakve to benefite sve može da donese svima nama na jedan duži period. Usaglasili smo naše stavove i definisali sledeće pravce akcije koje ćemo realizovati već u narednom mesecu. Takođe, imamo sastanak radne grupe angažovane na izradi programa razvoja opštine Brus za period 2021-2028. godine, jedan veoma krucijalan i bitan strateški dokument koji je potreban za definisanje pravca razvoja jedne veoma bitne opštine za naš okrug koji ima velike potencijale i na osnovu toga ćemo moći da implementiramo brojne buduće projekte jer će imati strateško utemeljenje u jednom kvalitetnom i održivom dokumentu. Na sednici je između ostalog usvojena metodologija izrade plana razvoja, formirane tematske radne grupe i utvrđen plan aktivnosti članova tima, ističe koordinator tima Nikola Zbiljić. Što se tiče zaduženja i plana aktivnosti člana koordinacionog tima, izlazim sa predlogom da predsednica Valentina Milosavljević kao predsednik koordinacionog tima ima zaduženje koje podrazumeva nadgledanje i kontrolu rada tima, a takođe i da određuje zaduženje unutar tima. Nikola Zbiljić kao koordinator rada tima vrši konsultacije, organizuje sastanke, prikuplja izveštaje članova tima, komunicira sa konsultantom, vodi računa o transparentnosti rada tima, obaveštava javnost i medije, brine o tehničkim detaljima i zakonskom okviru procesa, dostavlja izveštaje predsedniku tima, definiše sadržinu nacrta dokumenta. Rok za usvajanje pomenutog plana razvoja opštine Brus je kraj meseca decembra tekuće godine.